veče, poštovani gledaoci. Premijeri većeg i manjeg BH entiteta saglasni o reformskoj agendi, koju su uputili i na vijeće ministara Bosne i Hercegovine. Čudo da su oni nešto dogovorili. Mi smo naravno usaglasili taj akcioni plan i akcenat je na harmonizaciji, znači, projekata, odnosno zadataka iz reformske agende, gdje god je to moguće, gdje ne zadire eventualno u ustavne nadležnosti. Ali Dodikova glasnogovornica, inače premijerka RS-a, uspjela je iskoristiti priliku i pokušati veličati entitet koji je skoro pred bankrotom. U isto to vrijeme kad smo mi smanjivali ove namete, zapravo desilo da je povećana administrativna taksa, odnosno naknada na nivou BH sa 10 na 40 konvertibilnih maraka i naš zajednički prijedlog jeste da se vrati na prvobitno stanje, dakle ponovo vrati, dakle na iznos od 10 km umjesto 40. Dodikov Ustavni sud RS-a odlučio da nema povrede vitalnog nacionalnog interesa, te da se famozni referendum može održati. Odluka o raspisivanju referenduma se prema ocjeni vijeća ne odnosi na pripadnika ni jednog konstitutivnog naroda pojedinačno, te ne sadrži odredbe kojima se diskriminiraju ili favoriziraju pripadnici nekog od ovih naroda. Odluka nema nacionalni predznak, već se neovisno o njihovoj nacionalnoj pripadnosti podjednako odnosi i na sve građane koji slobodno disponiraju svojim pravom da učestvuju na referendumu. Susjedi, dobrodošli na šalicu toplog ili hladnog mlijeka. Ja smatram zaista da je ovo važan trenutak, dobra vijest, dobar stimulans za poljoprivredni, posebno mljekarski sektor. Mislim da smo na neki način odahnuli jer je ova suspenzija loše djelovala uopšte na poljoprivredni sektor. A kod nas inače narod ko narod? Izvoz mlijeka je jedno od veoma važnih pitanja za našu poljoprivredu, a time za našu državu. Ako ne budemo kupovali, pa šta mislimo mi? Onda ne mislimo dobro u ovoj zemlji. Pozitivno, normalno da treba. To je jedino moguće rečenje. Ako nas pripremaju za Evropu, hiljaditi dio od onoga što su trebali već napraviti Bosni pozitivno. Ovo je samo jedan mali pozitivni dio, ništa više. Nova navala migranata ka Evropskoj uniji. Evropa zaželjela dobrodošlicu, Mađari i dalje po starom. Već treći dan izbjeglice iz sabirnog centra kod Reska su probile policijski koridor i zaputile se ka Budimpešti. Glavni razlog zbog čega je došlo do ovoga jeste taj što izbjeglice nisu željele pristati da budu registrirane. A evo još malo mađarske kulture, odnosno kultura Evropske unije. Pravu Ivica Dačić ili Boris Tadić, odnosno ko je sjedio sa kriminalcima, a ko je namještao snimke. Lider SPS-a ne negira da se tokom 2009. godine susreo sa Radulovićem, kako je to prikazano na snimkama koje su se ovih dana pojavile u javnosti. Dačić je uvjeren kako ove snimke nikada nisu korištene u borbi protiv kriminala, te da su u javnosti puštene kako bi nanijele štetu njemu i sadašnjoj vladi. Boris Tadić je konačno priznao da je znao za te snimke. I to pre nego što mi je nudio da posle izbora 2012. godine budemo zajedno u koaliciji. Nikola Mirotić, nesuđeni crnogorski košarkaš, crnogorskog porijekla, poderao srbijansku zastavu. Kaže kako nije htio. Arsevi najavio kandidaturu za Nobelovu nagradu za mir. Razlog je jednostavan. Izdižu se iznad rasnih, religijskih i nacionalnih razlika i podjela. Kad poredamo kockice,
imamo 150 najznačajnijih umjetnika svijeta, slavni arhitekta Renzo Piano. Ovaj projekat je rođen u Sarajevu u vrijeme opsade. To je projekat koji nadilazi sve rasne i religijske i nacionalne razlike. To je to za večeras. Vidimo se sutra u isto vrijeme. Ostanite uz naš program.